Prva tehnička škola Milutin Milanković u saradnji sa ambasadom Australije i tehničkom školom Prota Stevan Dimitrijević iz Aleksinca već sedmu godinu za redom organizuje takmičenje u bacanju bumeranga Boom Fest. Kvalifikacije za ovogodišnje finale održavaju se utorak 15. maja na platou ispred logora Crveni krst. Svi koji žele da se oprobaju u bacanju bumeranga i da steknu mogućnost da osvoje titulu šestog najboljeg bacača bumeranga na Balkanu mogu da se prijave na takmičenje. Cilj festivala već sedmu godinu jeste aktivna promocija sportskog duha i Australije kao daleke i neistražene zemlje, izjavila je Slavica Jukić, direktorka Prve tehničke škole Milutin Milanković. Kao i do sada, tako i ove godine, posetioci mogu da očekuju novine na velikom finalu, koje je zakazano za utorak 22. maj. Ove godine po tradiciji imamo zelenu sobu na sam dan festivala i dodeljujemo nagradu festivala pojedincima za negovanje i afirmaciju sportskog duha u Srbiji. Prvi laureat ove nagrade je bila ambasadorka Australije Julia Fini. Na taj način želimo da motivišemo sve one koji na bilo koji način promovišu zdrav način života i aktivno bavljenje sportom, izjavio je Jovan Milić, jedan od pokretača cele priče i ovogodišnji PR festivala. Idejni tvorac i pokretač festivala je profesor Ivan Nogić. Ovogodišnjem Boom Festu prethodi nedelja Australija Visit Niš, u kojoj će se prikazivati australijski filmovi i gde će se kroz Boom Fest karavan promovisati ova daleka i neistražena zemlja. Prateće manifestacije počinju u četvrtak 17. maja i odvijaće se u centru grada i na bulevaru Nemanjića. Na prošlogodišnjem festivalu učestvovali su i mladi iz Slovenije i Bugarske, a ovo takmičenje je jedinstveno na Balkanu, tako da pobednik dobija titulu najboljeg bacača bumeranga na Balkanu. Prijave za takmičenje otvorene su do 12. maja. Ovogodišnji slogan festa je Razumi mladost.